Prva dva serijski proizvedena modela oklopnog vozila pod nazivom Despot danas su isporučena Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske u Centru za obuku policije u banjalučkom naselju Zalužani. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača, vlada Republike Srpske uložila oko 1 000 000 maraka u razvoj ovih vozila, a ova dva oklopna vozila odmah će biti stavljena u redovnu upotrebu policije. Lukač je demantovao da se radi o militarizaciji MUP-a Republike Srpske. Ono jeste oklopno vozilo u cilju zaštite naših policajaca prilikom intervencije, a svakako nema veze sa bilo kakvim borbenim ratnim dejstvima i sličnim stvarima. Kao što sam već rekao, ova vozila su u cilju zaštite naših građana, njihove imovine, u cilju pomoći u elementarnim nepogodama, u spašavanjima, požarima, poplavama, ali i u borbi protiv organizovanih kriminalnih grupa, u borbi protiv eventualno potencijalnih terorista. Oklopna vozila Despot proizvedena su u tehničkom remontu Bratunac, a javnosti su prvi put predstavljene u Banja Luci 9. januara ove godine na paradi povodom Dana Republike Srpske. Prema riječima direktora tehničkog remonta Slavenka Ristića, radi se o savremenim multifunkcionalnim oklopnim vozilima zadnje generacije, namijenjenim za djelovanje policije i oružanih snaga. Činjenica da su vozila Despot danas u vlasništvu MUP-a Republike Srpske, istakao je Ristić, otvara vrata kompaniji Tehnički remont iz Bratunca za saradnju i sa drugim zemljama. Već smo imali prilike da dobijemo znači, i konkretne zahtjeve za ponude od Namibije, Tanzanije, Gane, Izraela, čak iz Rusije. MUP Republike Srpske u zadnjih godinu dvije dana izdvojio je značajna sredstva za svoju modernizaciju. Do kraja naredne godine MUP-u Republike Srpske trebalo bi biti isporučeno još 8 Despota iz Bratunca. Nedavno je raspisani tender za nabavku 3 helikoptera u vrijednosti od oko 50 miliona maraka. U planu je nabavka stacionarnih radarskih sistema, mobilnih radara i prateće opreme. Vrijednost ovog posla je 12 miliona maraka. Prošle godine u februaru aktuelna je bila i priča o nabavci 2500 automatskih pušaka za potrebe policije Republike Srpske. Međutim, sve do danas ovaj posao nije realizovan. Ljubiša Davidović, Centar za obuku policije, Zalužani, Banja Luka.